Učešće je uzelo 15 takmičara koji su svo umijeće pokazali na poligonu namijenjenom za testiranje njihovih vještina. Jedan od organizatora, Ratko Perošević, objasnio je propozicije takmičenja. Vještina vozača i moć mašine, 5-6 garaža, malo rikverca, malo čunja, malo twistova. Naravno, sve je to pravilnikom regulisano. Kidanje trake, signalne, obaranje kolca, nepravilan ulazak u garažu, nešto je 10, nešto 20, nešto 50 bodova, nešto i 100 bodova, pogrešan start, kašnjenje ili ranjenje, diskvalifikacije, i to uglavnom svi naši učesnici ne znaju, stari sigurno znaju, a ovi novi nauče danas i ako žele da se okušaju, tu su. Perošević je dodao da je staza u odličnom stanju i da je prilagođena vozačima. A mi vodimo računa da može svako vozilo najveće, najgabaritnije da prođe, što je mnogo bitno. I naravno mi vozimo kao organizatori prve dvije vožnje probne. Oni imaju šansu da prođu pješke, da vide gdje bi trebalo da se redukuje, gdje koliko koso da se uđe, gdje se nagne, gdje mu je rizik od prevrtanja, mada se to kod nas ne dešava na naše poligone, ali uglavnom taktičke neke varijante. I što je najbitnije, mi poligon smo recimo jutro sradili, oni ne znaju ni gdje je poligon i svake godine je potpuno različit, nema veze jedan sa drugim. Takmičari imaju polovične utiske. Neki su zadovoljni odrađenim poligonom, a neki ne. Nije loše bilo, zeznao sam odjecu, promašio dva kolca, ali sve u svemu, drugu ćemo vožnju bolje odvoziti, pa vidjet ćemo šta će da bude. Što se tiče same staze, koliko je ona zahtjevna? Pa onako, ima ovdje gdje je blato, tu je malo zeznuta, ostalo je okej. Okay. Dobra je staza. Mnogo bolja nego prošle godine, ima tu zahtjevnih van terena, blato je veliko, konkurencija je jaka, upravo gospodin koji vozi njegovo auto, jer je baš dugogodišnji pobjednik i prvak ovog trofija. Podsjetimo, juče je održano takmičenje u orijentaciji, a ispitno spretnosti okončan je 16. jesenji Jeep Rally koji je organizovan povodom septembarskih dana.